Pa ja kad sam prvi put pročitao taj izvještaj u medijima gospodina Kristijana Šmita, ja sam stekao utisak da čitam jedno od bezbrojnih saopštenja stranke Demokratske akcije. Naime, da je neko pozvao stranku Demokratske akcije ili neku od stranaka bošnjačkih iz Sarajeva da pošalje izvještaj Savjetu bezbednosti Ujedinjenih nacija, taj izvještaj njihov, siguran sam, bio bi bukvalno identičan kao izvještaj građanina Šmita. Znači, to samo govori sljedeće, mislim da ta podudarnost stavova koje možemo da čujemo na dnevnoj bazi od stranaka iz Sarajeva, posebno od stranke Demokratske akcije, govori i o sadržaju i o kvalitetu tog izvještaja i o njegovoj pristrasnosti. Naime, to je još samo jedan dodatni razlog za sve one koji tvrde, a to Republika Srpska to tvrdi, da je OHR u Bosni i Hercegovini je prevaziđena institucija, da je on više nije dio rješenja, nego dio problema. Ja sam ubeđen da taj izvještaj neće biti usvojen na Savjetu bezbjednosti Ujedinjenih nacija, da će on zbog toga ostati samo mrtvo slovo na papiru, odnosno spisak proizvoljnih tvrdnji koji nemaju nikakvu pravnu težinu. Da li vi mislite da li će se Kristijan Šmit uopšte obratiti u kojem svojstvu u Savjetu bezbjednosti Ujedinjenih nacija i evo, da li možda je takav izvještaj Šmita zbog konstantnog osporavanja njegovog legitimiteta ovdje iz Republike Srpske? Pa ja ne znam u kojem bi se svojstvo on mogao obratiti Savjetu bezbjednosti Ujedinjenih nacija kada taj Savjet bezbjednosti Ujedinjenih nacija nije potvrdio njegovo imenovanje. Nije još zabilježen slučaj da se građani obraćaju Savjet bezbjednosti Ujedinjenih nacija, tako da ja sumnjam da će Savjet bezbjednosti Ujedinjenih nacija dopustiti nekom ko nema pravni legitimitet, olišen odluci Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija, da mu se obrati na bilo koji način. Tako da i čitav ovaj izvještaj zbog tog formalno pravnog nedostatka dolazi u pitanje u njegovoj formi, bez sadržine čak, kad uopšte ne bi razgovaralo o sadržini. Znači, ko je potpisao taj izvještaj, koga je poslao, sama činjenica da je u potpisu tog izvještaja građanin Šmit, govori u prilog činjenici da on ne može da dobije, sve kad bi bio idealan, potvrdu na Savjetu bezbjednosti Ujedinjenih nacija.